Više od šest meseci Više javno tužilaštvo istražuje ulogu Milana Radojičića u oružanom sukobu u Banjskoj. Iako je prvobitno preko advokata preuzeo odgovornost i potvrdio da je on organizovao i naoružao grupu Srba koja se u mestu Banjska na severu Kosova i Metohije sukobila sa kosovskom policijom, pred tužiocem je negirao krivicu. Prikupljaju se dokazi u saradnji sa MUP-om i Upravom carina kako bi se utvrdilo poreklo oružja i kanal kojima je stiglo na Kosovo i Metohiju. Nakon okončanja istrage biće doneta javnotužilačka odluka o daljem toku postupka, o kojoj će javnost biti blagovremeno obaveštena. Protiv Radojičića i specijalno tužilaštvo u Prištini vodi postupak zbog događaja u Banjskoj, a na zahtev UNMIK-a Interpol je u decembru raspisao poternicu za njim. U međuvremenu, u okviru te istrage, oduzeto je 31 vozilo. Ministarka pravde Aljbuljena Hadžiju je objavila spisak vozila koja su dodeljena kosovskoj policiji na korišćenje. Dokumenti su dugački spiskovi oduzetih i zaplanjenih stvari glavnog kriminalca koji je postao milioner tako što je strahom, pretnjama i ucenama koristio građane i srpske zajednice. Osim vozila, juče u severnom delu Kosovske Mitrovice zapečaćen restoran Grej, kao i apartman na šestom spratu zgrade iznad restorana. Nešto ranije isto je urađeno i sa vilom na jezeru Gazivode, čiji je vlasnik Milan Radojičić. Plombiranje svih objekata uradila je Agencija za konfiskaciju imovine uz asistenciju Kosovske policije regiona Sever. Srpska lista je saopštila da je ta akcija pokušaj zastrašivanja Srba i želja da se proteraju.